الله أكبر الله أكبر. الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين، نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وسراجًا منيرًا، لينذر من كان حيًّا ويحق القول على الكافرين، صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام الهداة المهتدين وسلم تسليما كثيرا. قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم: إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين، كتب الله لأغلبن أنا ورسلي، إن الله قوي عزيز. صدق الله العظيم. Neka je sva hvala i zahvala Allahu uzvišenom i neka je salavat i selam na Allahovog posljednjeg poslanika, miljenika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, na njegovu časnu i plemenitu porodicu, na sve njegove ashabe i na sve one koji ga slijede do dana sudnjega. U prijevodu citiranog ajeta sa početka hutbe uzvišeni Allah dželešanuhu je kazao: a oni koji vojuju, koji ratuju protiv Allaha i njegova poslanika, poniženi će biti. Zašto? Jer je Allah propisao pobjedu sebi i svome poslaniku, jer Allah je neizmjerno moćan i silan. Draga braćo i cijenjene sestre, tema naše današnje hutbe je nastavak hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem o kojem smo govorili u nekim proteklim hutbama. Taj hadis je: ko meni garantuje 6 stvari, ja njemu garantujem džennet. Za današnju priliku preostale su 3 stvari koje ćemo ukratko zbog epidemiološke situacije nabrojati, koje od nas traži poslanik sallallahu alejhi ve sellem da mu garantujemo, a ako mu garantujemo, on nama garantuje džennet. Pa je jedna od tih stvari: guddu ebsarakum, čuvaj svoj pogled, svoje oči. Čuvaj svoje oči od nemorala i golotinje. Čuvaj svoje oči od komšijskih kesa i cekera. Čuvaj svoje oči od zavirivanja u kolegine fascikle i kompjutere na poslu. Čuvaj svoje oči od komšijskih prozora i njegove čeljadi, od svega onoga što nije časno, moralno i pošteno. I kaže poslanik alejhi salatu vesselam: wa kuffu eydiyakum, čuvaj svoje ruke. Ruke su, braćo i sestre, simbol ljudskog djelovanja, pa ulema kaže da je ovo poziv da se čuvamo od svega što je loše, bez obzira kojim dijelom svoga tijela to loše radili. Da čuvamo dakle sebe od sebe, da čuvamo sebe od drugih i da čuvamo druge od sebe. To bi bila najbolja definicija ovoga što poslanik alejhi salatu vesselam kaže: wa kufu eydiyakum, čuvajte svoje ruke. Čuvajte sebe od svojih loših dijela, čuvajte druge od svojih loših dijela, a čuvajte i sebe od tuđih loših dijela. Wahfezu furuđekum, posljednji savjet ili traženje da garantujemo poslaniku alejhi salatu vesselam jeste: čuvajte svoja stidna mjesta, čuvajte se bluda i nemorala. U vjerodostojnom hadisu kojeg bilježi imam Tirmizi stoji: najviše će ljudi ući u džehennem zbog jezika i zbog svoga spolnog organa. Na kraju, braćo i sestre, dovoljno je ponoviti riječ jednog učenjaka koji je kazao, kada je ovaj hadis u pitanju: pogledajte muslimani prvo ko vam garantuje džennet, a garantuje ga čisti, povjerljivi, časni i plemeniti Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, koji svoje obećanje i svoju garanciju nikada nije iznevjerio. Drugo, muslimani, pogledajte šta vam to Muhammed garantuje. Garantuje vam džennet vječni, vaš najveći cilj na dunjaluku. I treće, muslimani, pogledajte je li teško to što se od vas traži. Dakle, da ponovimo hadis, rekao je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: ko meni garantuje 6 stvari, ja njemu garantujem džennet,
kada govorite istinu, govorite i kazujte, kada obećate, to obećanje ispunite, kada emanet preuzmete na sebe, nemojte ga iznevjeriti. Poglede svoje čuvajte, čuvajte ruke svoje od loših dijela i čuvajte stidna mjesta svoja, svoje spolne organe. Allahu naš, pomozi nas na putu Islama, omili nam sunnet Tvoga poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, učvrsti na pravome putu nas i naše porodice, da se oni nas ne zastide i da se mi njih ne zastidimo. Amin ja rabbel alamin. Ela inna ahsana al-kalam wa balagha an-nizam kalamullahi al-malik al-aziz al-allam kama qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi nazmi al-kalam wa idha quri'a al-quran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna ad-dina 'inda Allahi al-islam.